Penzioneri, članovi Obrenovačkog udruženja i ove godine mogu da nabave ogrev preko Udruženja penzionera. Upis uglja je u toku, a cene su na nivou prošlogodišnjih. Pa znači imamo sve vrste uglja, ali u ove strane, što kaže, bosanski, pljevlja, crnogorski, znači potrebno isto da donesu ček i to ide isto na 6 rata, cene su sad isto kakve su prošlogodišnje, prevoz se nije menjao, ništa. Ugalj plaćaju, odnosno ček daju, kada dođe ugalj na adresu i kad se isporuči. Ako je kvalitet ugalja dobar, ide realizacija, ako nije, ne plaćaju ništa. Pa cena je oko 17.500 najjeftinije, taj bosanski. E sad ovaj zavisnost od kvaliteta, tako i cena. Pored uglja i ove godine preko Udruženja penzionera vrši se i nabavka peleta. Pelet imamo u ponudi, malo su cene bile od prošlogodišnje više, sad treba malo da se skinu, znači isto može da se naruči najmanje jedna paleta, paleta sadrži 1050 kg, isto se dovozi na adresu, isti je dobavljač, znači isto kvalitet, ako ne valja ne plaća. U Udruženju penzionera kažu da je veliko interesovanje i za nabavku zimnice. Kupovina zimnice je također obezbeđena pod povoljnijim uslovima i na odloženo plaćanje. Gotove zimnice radimo ugovor, imamo sa Polo Čačak, koja ide na 6 mesečnih rata. Znači, gotova zimnica, spakona, paradajz, paprika, sva zimnica. Potrebno je da dođu ovdje, da se prijave, da mi naručimo i ta zimnica se deli, znači u biseru. Krompir, luk, pasulj, pasulj ima svaki dan prodaja, krompir je sezonski, luk sezonski. Do sad smo prodali do 20 tona krompira i ove godine se nadam toliko, bit će neka povoljna cena. Znači potrebno otprilike da prijave koliko hoće, ako hoće neke veće količine, znači 3, 4, 5 džaka, pa da se to obezvedi na njih. To se plaća u gotovom, ali mora biti isto naš član. Prijava zimnice vrši se radnim danima u kancelariji Udruženja penzionera u ulici Vuka Karadžića 99B od 8 do 12 časova ili u mesnim odborima.